Dassault Falcon 5X 45 miliona dolara. Novi Falcon 5X je planiran za prvi let u prvom kvartalu 2015. godine. Maksimalni dolet je 5200 nautičkih milja. Prema kompaniji Dassault, jedna od ideja prilikom projektovanja aviona je da se osvetljenje kabine ostavi što više prirodnom svetlu, zahvaljujući 28 prozora koji su poprilično veći nego kod prethodnih modela. Prozori koji čine svojevrsnu galeriju u kabini zaista deluju kao da su tema ovog aviona. Većina ove avione doživljava kao poslovna sredstva i prema tome od njih očekuje primarno komfor i brzinu usluge. Embraer Lineage 52 miliona dolara. Embraer je testirao novu, unapređenu verziju modela Lineage 1000 pod nazivom Lineage 1000E na konvenciji Nacionalne asocijacije biznis avijacije u Las Vegasu. Dolet ovog aviona je 4600 nautičkih milja i prima do 19 putnika u 5 odvojenih sekcija kabine. Ovaj avion nudi komfor koji uključuje daljinski kontrolisana sedišta i stolove, razne portove i dodatke za iPad, sistem kontrole osvetljenja integrisan sa iPadom i 5 TV-a. Najveća sekcija kabine može primiti TV od 48 inča sa surround zvučnim sistemom od 5 zvučnika. Dassault Falcon 7X 52 miliona dolara. Zapravo, Dassaultov Falcon 7X je jedini poslovni avion sa 3 motora, koji nudi odlične performanse na kratkim aerodromima. Od njihovog uvođenja na tržište 2007. do sada je izrađeno preko 215 primjeraka ovog aviona, a oni ostaju veoma popularni i pored nešto manjeg prostora u kabini nego kod Gulfstreamovih Global aviona. Unutrašnjost kabine 7X je dizajnirana od strane BMW-a i uključuje walk-in tuš kabine, Blu-ray DVD player, kao i in-flight pristup internetu. Gulfstream G550 55 miliona dolara. G550 je Gulfstreamov stariji model koji je lider na tržištu privatnih aviona od 2003. godine, sa više od 470 prodatih primjeraka. Gulfstream G550 dolazi sa novim pogodnostima koje mogu biti potrebne najbogatijim poslovnim ljudima, faks mašina, wireless lokalna mreža kao i satelitska komunikacija, a sve to dolazi kao standardni deo paketa. Pored toga, ovaj model uključuje automatski sistem kontrole vazduha, koji održava kabinu snabdevenu sa 100% svežim vazduhom. Bombardier Global 6000 55 miliona dolara. Ovaj model 6000 se pojavio na tržištu odmah osvojivši kupce svojom kabinom, koja nudi najviše prostora u kategoriji privatnih aviona. Sa doletom od 6250 nautičkih milja, model 6000 odlikuju savršeni kokpit upoređenu sa modelima koje zamenjuje, poput Bombardierovog Global Expressa XRS. 6000 je trenutno vrhunac ponude kanadske kompanije, može da primi do 8 putnika i posadu od 4 člana, dok dolet omogućava širok izbor destinacija, kao što su linije Tokio Dubai, Johannesburg London ili Moskva Los Angeles. Bombardier Global 8000 66 miliona dolara. Bombardier Global 8000 nudi kabinu koja je razdvojena na 3 segmenta, što je prema navodima kompanije optimalni raspored prostora kao i upravo ono što njihovi kupci širom sveta traže. Ovaj model može da primi do 19 putnika. 8000 ima dolet od 7900 nautičkih milja, pri brzini od 0,85 maha, što mu otvara široki izbor destinacija kao što su Sydney Los Angeles ili Sydney Hong Kong. Bombardier tvrdi da 8000 također postavlja nove standarde što se tiče efikasnosti potrošnje goriva i emisije štetnih gasova. Bombardier Global 7000 68 miliona dolara. Bombardierov 7000 je veoma sličan jeftinijem modelu 8000, a nudi dolet od impresivnih 7300 nautičkih milja za 10 putnika u kabinskom prostoru podeljeno na 4 zone. Kanadska kompanija zna da je glavna potražnja unutar ove kompanije aviona za modelima sa ultra dugim doletom, pa prema tome Bombardier ide rame uz rame sa Gulfstreamom na ovom polju. Kompanija računa da će potencijalni kupci biti radi da sačekaju 2 do 3 godine, koliko će im biti potrebno da počnu sa isporukom modela 7000 i 8000. Gulfstream G650 72,5 miliona dolara. Gulfstream je od svog prvog pojavljivanja na tržištu postao veoma popularan izbor kako bogatih milijardera, tako i raznih zvezdi iz show biznisa. Ovaj avion ima dolet od 7000 nautičkih milja, kao i maksimalnu brzinu od 0,925 maha, što ga čini najbržijim avionom u kategoriji u upotrebi. Potražnja za Gulfstreamom G650 je toliko visoka da su neki od njihovih ultra bogatih vlasnika počeli da ih preprodaju drugim kupcima za profit od između 5 i 7 miliona dolara po komadu. Airbus A319 Corporate Jet, cena 89 miliona dolara.
Airbusov A319 ACJ je najbliži konkurent Boeingovom Business Jetu. A319 Corporate je takođe po dimenzijama najveći avion ovog tipa na tržištu, sa kapacitetom putnika između 18 i 30, kao i doletom od 5900 nautičkih milja. Kompanija Emirates je uključila verziju A319 aviona koji su transformisani u luksuznu flotu aviokompanije, koju je moguće unajmiti putem web sajta. Ovaj model Emirates Executive Airbus A319 može da usluži 19 putnika u okviru 10 privatnih luksuznih apartmana, salonom i trpezarijom. Boeing Business Jet 3. Cena $99 miliona. Boeing Business Jet 3 ima dolet od 6000 nautičkih milja. Zasnovana na Boeingovom 747 komercijalnom avionu, ova letelica ima ekstremno veliku kabinu, u kojoj ima sasvim dovoljno prostora za salon, deo za poslugu, trpezariju, kao i spavaću sobu apartman. Kapacitet aviona je 34 putnika i 8 članova posade, kao i 230 komada prtljaga. Od 1999. godine do danas je prodato 156 primeraka ovog aviona.